لا تسل عن نسبي، سل بقايا الكتب عن قصور لم تزل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Bilježe Ebu Davud i Tirmizi u svoja dva sunena poznati nama hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: wa innal ulema'a warathatul anbiya, zaista su učenjaci nasljednici vjerovjesnika. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, i zaista vjerovjesnici ne ostavljaju nasljeđe ni dinare ni dirheme, wa innama warathul ilm, nego su ostavljaju nasljeđe znanje. Femen ehadehu ehadehu bi hadin vafir, poznati nama hadis, pa kao uzme to znanje, uzeo je veliki udio. Kaže Ibn al-Qayyim u svojoj knjizi I'lamul Muwaqqi'in, jedna od najboljih knjiga iz oblasti usul fiqha, kaže jednu veliku divnu rečenicu o učenjacima. Kaže: hum fil ardi bi menziletil nujum, kaže, učenjaci su na zemlji poput zvijezda, fisema, na nebesima. Bihim jehtedil hajranu fi zulumat, pomoću njih, znači pomoću tih zvijezda, odnosno u ovom kontekstu pomoću uleme i učenjaka, oni koji su izgubljeni u nedoumici, u tmini znanja i neznanja i džehla, oni se upute sa djelovanjem ulemi. A ovo me interesuje u sljedeći, kaže: wa hađetu nasi ilihim a'zamu min hađetihim ila ta'ami wa šarab, potreba ljudi za ulemom, za učenim ljudima, za učenjacima, kaže, je veća od njihove potrebe za hranom i pićem. Zaista krupne i velike riječi. Krupne i velike riječi koje govori o današnjem vremenu i onom prije nas, a to je da je ovaj ummet uvijek bio u velikoj potrebi za učenjacima, ulemaj rabbanijim, učenjacima koje je Allah Dželešanu nazvao Rabbaniyun u Kur'anu. Učenjaci Rabbaniyun, mufesiri se razilaze oko tog značenja, šta se misli po takvim učenjacima. Pa jedni kažu da se to misli, kaže, alladine yuallimune nase sigare le ilmi qable kibarihi, kaže, koji poučava ljude manjem znanju, bitnijem, prije nego ih pouče onim sporednim stvarima vjere. Znači, počinju od osnovnih stvari, pa onda proširuju i uče ljude drugim manje bitnim stvarima. To se prenosi inače u tefsirima od mnogih mufesira. Dok drugi učenjaci kažu da su stvari, kod nas bi se termin odgajatelji najbolje odgovaraju u našem prijevodu. Znači, učenjaci koji odgajaju ljude. Naravno da bili učenjaci mora biti oni koji imaju zaista znanje i koji rade po tom znanju. Nijem cilj da govorim o poimanju ovog termina Rabbanijuna,
kod nas ga besi korku prevoza čestiti, to je nije u kontekstu onog tumačenja kako smo feser rekli. Uglavnom, potreba ljudi za ulemom, za učenjacima je zaista velika i ogromna. Uvijek u svim vremenima, a naročito u zadnje vrijeme u ovom periodu u kojem živi umet, kada su nastale razorazna previranja, fitne, nerazumijevanja, razilaženja, ratovi i tako dalje. Znači, potreba umeta za istinskom pravom ulemom, rasihun fil ilm, čije se znanje urezalo u njima, istinsko pravo znanje zasnovano na Kur'anu, na sunnetu, potreba umeta za takvima je veća nego da bi trebali da ubjeđujemo jedni druge u to. I nije mi cilj da se oko toga ubjeđujemo, nego samo da kažemo, zamislite stanje da čovjek, bilo koji musliman, da živi u sredini, u mjestu gdje nema učenih ljudi. Kako bi on živio? Da nema mogućnosti, da nađe i knjige, niti ima interneta i da živi, a treba da živi kao musliman. Neka ima Kur'an i ostale knjige, ali poimanje, razumijevanje toga bez uleme, bez učenih ljudi, koji su svoje znanje uzeli također od učenih, i tako je tim lance prenosilaca do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tako se uzima znanje. Zamislite tu osobu, ili koja bi živjela u takvom mjestu, u takvoj sredini, a to znaju najbolje ovi koji žive u mjestima gdje nema učenih ljudi, recimo na zapadu, ili u nekim islamskim sredinama gdje je vrlo malo učenih ljudi koji imaju šerijatsko znanje. Oni to najbolje znaju, nedostatak učenih kojim treba pojasniti od banalnih stvari, kako da klanjaju, kako da daju zekat, kako da poste, kako da obave hadž, kako da uzmu abdest ispravno i oni detalji u svim tim pitanjima, kako da se ophode prema ljudima, prema državi, prema ovom, prema onom. Nedostatak učenih u ovim stvarima je kao nedostatak čovjeka koji se izgubio na putu, a može se jedino uputiti preko zvijezde sjevernjače i ostali zvijezda, kao što se ljudi prije upućivali gdje da ide, da na sjever, na jug, na zapad i na ostala mjesta. Pa tako učenjak Ađuri u svojoj knjizi Ahlak uleme navodi primjer potrebe ljudi za ulemom, za učenim. Kaže, primjer učenjaka i primjer ljudi koji su bez učenjaka je, kaže, kao primjer ljudi, kaže, koji noću kada je velika tmina i mrak putuju i prolaze, kaže, kroz dolinu koja je puna zvijeri raznoraznih vrsta. Prolaze kroz dolinu koja je prašuma i koja je puna zvijeri. I nabrao te životinje koje sve mogu da budu na tom putu, od zmija, akrepa i ostalo. U jakoj tmini ne vide gdje idu. Kaže, oni hodaju ili putuju, kaže, ali nisu svjesni na što će naići, na što će nagaziti i šta ih može snaći na tom putu i gdje, u kojem pravcu da idu. Pa kaže, dođe takvima čovjek, u svojoj ruci ima, kaže, misbah, ima svjetiljku, lampu, i osvijetlim put tako da ih izvede, provede, da se sačuvaju, da izađu sa živom glavom iz tog mjesta i dođu do svoga cilja. Kaže, primjer ovih koji prolaze u takvom stanju, kroz takvo mjesto, je primjer čovjeka na dunjaluku bez uleme i bez učenih. Što znači da je potreba takvih ljudi u takvoj situaciji za lampom, za svjetiljkom koja predstavlja ulemu, jaka, ogromna i velika i presudna
za njihov normalan, za njihov život, odnosno da bi preživjeli i došli do cilja. I zaista lijep primjer. Zaista je to lijep primjer, a mi to najbolje osjetimo u mnogim stvarima, detaljima života. Kada za neke obične, banalne stvari imamo potrebu i trebamo, i to nam je šerijatska obaveza, vjerska obaveza, time obožavamo Allaha Dželešanuhu, da tražimo znanje, pitamo učeni. I alhamdulillah kad je to tako. Govorio sam drugom prilikom, ko su učeni, ko nisu učeni, kako se ehli sunne vel džemaa odnosi prema učenjacima, ko su pravi istinski učenjaci, ko su foliranti na tom polju i tako dalje. Večeras nećemo o tome govoriti, nego smo naslovili večerašnje obraćanje sa slijepo slijeđenje uleme. Pa mi je cilj u tom kontekstu da napravimo nekakav balans. Potreba za ulemom koja je jasna ko dan, a sa druge strane da ne bi upali u suprotnost, a to je da stavimo ulemu pojedinca ili više njih na nivo koji im ne priliči, a to je Kur'an i sunnet. Da sve što kažu, sve što izađe od njih, da je to vjera. Ko tako razumije ulemu, taj pravi grešku. Kod ehle sunne vel džemaa, znači učenjaci su ljudi, obični ljudi, koje Allah Dželešanuhu iskušao i počastio sa znanjem, mogu pogriješiti. Na njihovu grešku, govorimo o istinskim učenjacima, a ovim pokvarenim, ovim folirantima, znači to je priča za sebe. Znači, mogu pogriješiti. Na njihovu grešku upozore drugi učeni. I nije dozvoljno običnom muslimanu da slijedi, a zna da slijedi ono koji pogriješio, a zna da je pogriješio i pojašnjena njegova greška. Znači, nema slijepog slijedženja u islamu, u tome je pojenta. Kaže šejh al-Islam ibn Tejmije u svojoj poznatoj zbirci Međmul Fetava, 22. dijelu, 26. stranca, kaže aqvalul ulema juhteđu leha bil edilleti šar'ije. Kaže, stavovi učenjaka, za njihove stavove se traže šerijatski argumenti. Kaže, vola juhteđu biha alel edilleti šar'ije. Ne dokazuje se sa njihovim stavovima, izrekama i mišljenjima, ne dokazuju se, kaže, protiv šerijatskih argumenata. Odnosno, hoće da kaže šejh Ibn Tejmije, kada kažemo neki učenjak po nekom pitanju rekao tako i tako, sama njegov stav, njegova izjava, sama po sebi nije argument i dokaz, nego se traži šta je dokaz za te njegove riječi koje je rekao. Govorimo ovdje o propisima, a ne o nekim izrekama ovamo, jel, koje nisu direktno vezane za propise. Znači, stavovima učenjaka tražimo argumente i pitamo šta je argument imamu Ahmedu, imamu Šafi, Maliku, Ebu Hanifi i ostalim velikanima ovog umeta. Šta ima argument za to što su rekli? I mora postojati argument. Neispravno da kažemo, mislimo, pa dobro, sigurno oni imaju argument. To je šubha koju mnogi ljudi imaju. Oni imaju, negdje znaju, nisu oni bez veze rekli, nisu zahavije rekli. Oni imaju argument, to što ja ne znam argument, to je druga stvar, nema vremena tražiti to. Ne. Trebamo znati argument, trebamo pitati argument. Koji ti je argument, šta ti je dokaz? Pogotovo u pitanjima gdje se raziđu učenjaci. Znači, za stav nekog učenjaka traži se dokaz, šta mu je dokaz da bi ga mi slijedili u tome. Ne njega kao njega, nego zato što ima argument. A ne obrnuto, to što on rekao, to presuđuje na dokazima Kur'ana i Sunneta. To je pogrešno poimanje. I to vodi u slijepo slijeđenje. A o tome govorimo večeras i spomenut ćemo šta su rekli ti najveći imami ovog umeta o slijepom slijeđenju. Da li treba njih ili bilo koga drugo od učenih slijepo slijediti. Kad kažemo slijepo, znači bez poznavanja argumenta i dokaza na koji se vratili. I znači ovo je problem koji mi imamo danas u stvarnosti. Da slijedimo stavove, izreke uleme, ne znajući ajete i hadise koji dokazuju te njihove stavove. Niti nas zanimaju, niti nas interesuju. Niti se trudimo da ih saznamo. I to je greška.
To je ono što treba popravljati. Zato se organizuju kursevi, predavanja, seminari i sve ostalo. Ima i zato škole islamske. Svaki musliman treba i muslimanka da prolaze kroz čitav svoj život, da izučavaju islam, vraćajući se uvijek na argumente šerijata. Pravi istinski alim neće govoriti iz havi. Uvijek će vratiti ono što govori na šerijatske argumente. Ako nema ajeta i hadisa po tom pitanju, pogotovo savremenim pitanjima, vratit će na sličnu poznatu meselu koja je od prije govorena o njoj. Ili će reći da su učenjaci po sličnom pitanju presudili tako i tako. Mora na nešto vratiti, mora neko šerijatsko, fisko pravilo vratiti svoj stav. Ne može reći, ja mislim tako i gotovo. Izgovor u ovome, da slijedimo izreke učene znajući argumente, ajete i dokaze na koje se oni vraćaju, izgovor za ovo je uvijek isti. A to je da mi kažemo, ja nemam dovoljno znanja da proučavam Kur'an i Sunnet. To je, jel, obaveza učenih ljudi, neću se ja time zamarati, jel. Ja imam svoj posao, jel. Ovako poimanje je pogrešno. Onda ispade da su Kur'an i Sunnet objavljeni samo u Lemija. Da su oni obavezni to slijediti. Ono što je došlo u Kur'an i Sunnet, mislim, ne treba vraćati uopće na to. I ne samo to, još gori bela iz ovog proizilazi. Bela izlazi iz ovog kako možemo obavezivati nemuslimane, kršćane, židove i ostale budiste, da se oni moraju držati Kur'ana, vraćati Kur'an. A mi sami se vraćamo na posrednik između nas i Kur'ana i Sunneta. Kako možemo obavezivati da oni se vrate na Kur'an i da slijede ono što je u Kur'anu, kad mi se sami ne vraćamo na Kur'an, nego se vraćamo šta su nam rekli učeni. Tako se vjera ne uzima. Allahova knjiga Kur'an nije neka šifrovana knjiga koju ne možemo razumjeti niti imamo pojma što u njoj piše. Da je za nju potreban neki poseban kod ili pasvor da bi ušli i da bi razumjeli šta piše u Kur'anu. Allahova knjiga, kako Allah subhanahu wa ta'ala sam kaže, ona je jasna knjiga, znači jasna, po onom što je zapisano i rečeno je jasna. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Od Allaha vam je došlo svjetlo, nur, wa kitabun mubin. I jasna knjiga. U čemu jasna? U svojim propisima, u svom značenju. Ne trebaš biti filozof, završiti fakultet da bi ti razumiješ šta piše u Kur'anu. Ta sin tilke ajatul Kur'an wa kitabun mubin. To su ajati Kur'ana i kitaba jasnog. Kur'ana jasnog. Ili kao što kaže uzvišeni u druga dva ajeta, efe la yetedebberune al-Kur'an em ala kulubin akfaluha. Zašto oni ne razmišljaju o onome što je u Kur'anu? Ili su na njihovim srcima katanci. Znači, Allah Dželešanuhu nas ovim postiče i traži od nas da razmišljamo ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Ili u drugom ajetu. Efela je tedeberun el Kur'an volau kane min indi gajri lahi leveđedu fihi htilafen kethira. Zašto oni ne razmišljaju onome što je u Kur'anu? Kaže da je on od nekog mimo Allaha Đelešanu, da Kur'an nije od Allaha Đelešanu, našli bi u njemu ihtilafan kethira, veliko razilaženje, kontradiktornosti, protivrečnosti. Vi ste čuli za osobu koja je došla u Egipat, bio je zadatak da izučava, da proučava, istražuje Kur'an, da nađe u Kur'anu kontradiktornosti i protivrečnosti i da napiše knjigu o tome, studiju, i da iznese, jel, kako su muslimani, jel, u zablud, kako njihova knjiga nije od Boga i tako dalje. I nakon njegovog dužeg istraživanja, sve što više istraživo, jel, vidio da Kur'an nisi ne primio islam. I onda obznanio tu stvar. Sad mi navirim, zaboravio sam kako ime te osobe i knjigu koju je napisao povodom toga. Ovi ajeti koje govorimo, znači, u kojem Allah Dželešanu kaže efela yetedebberun al-Kur'an, zar oni ne razmišljaju o Kur'anu?
O čemu? O kuranskim ajetima. O svemu što je u Kur'anu. Ovi ajeti se odnose i na učene, i na studente, i na najučenije imame ovog umeta, i na manje učene, i na običnog muslimana, muslimanku. I na mene, i na tebe. Ne samo na učenjake. Ako nisi učenjak, ispravno da ti ne možeš tumačiti Kur'an. Ali možeš razmišljati o njegovim značenjima. I to najbolje je se vraćati na značenja koje su spomenuti u tefsiru. Znači, razlika između tumačenja u smislu da ti kada čitaš, pročitaš nešto u Kur'anu ili pročitaš određene hadise i onda ti tumačiš vjeru i izdaješ fetve. Naravno, taj koji tako radi, jel, ispaše smiješan i to je neispravno. Tako se ne tumači i ne govori o islamu. Islam se mora da uči i to kod poznati osoba koji ima znanje ili u školama pouzdanim, da se provede na tome vremena, da prođe vremena, da se slegne znanje u njemu, pa tek onda ta osoba da izađe kaže, jel, u islamu je ova stvar ovakva, ovakva. U tom periodu, dok ne dođe u to stanje, obični musliman treba reći, kada govori o islamu i propisima, ja sam naučio tako, čuo tog učenog, pročito u toj knjizi, da tako i tako piše, argumenti su takvi i takvi, ja sam ubijeđen u to i nema sumnje u to. Ovdje govorimo, znači, da nije ispravan čovjek izađe, da tumači, a nema zaista znanja. Ali da razmišlja da ono što uči, da vraća na ajeti, na hadise, to mu je obaveza. I kad napravimo taj jaz između, tu provaliju, između Kur'ana i Sunneta i našeg razumijevanja vjere i življenja po islamu, onda je nastaje veliki problem. Onda svoje mozgove predamo nekome u ruke. Pa nas voda kako hoće, gdje hoće. Ispravno je, znači, da je Kur'an i Sunnet onaj koji presuđuje ulemi. Ono što govore i pričaju, vaga je za to Kur'an i Sunnet. Ono što priča i slaže s Kur'anom i Sunnetom, bihave nijeme, prihvatamo to, objeručki. Ne slaže se, kažem, volimo vas. Ali gdje su dokazi? Kul hatu burhanekum in kuntum sadiqin. Reci, dajte dokaze ako istinu govorite. Znači, tumačenje Kur'ana i Sunneta i razmišljanje onom što je došlo u Kur'anu i Sunnetu su dvije različite stvari. Tumačenje, to znači davanje propisa, halala i harama i ostali stvari vezane za akidu i ostalo, to uglavnom radi učeni ljudi koji su učeni ili u fazi stjecanja znanja. A razmišljanje o Allahu, o njegovim svojstvima, o ahiretu, o onom što se desilo narodima prije nas i svim ajetima drugim koji su došli u Kur'anu ili u hadisima koji su pojašnjene stvari iz Kur'ana, to je obaveza svakog muslimana. I zato Allah džellešanu kaže: "Ema la kulubina kvaloha", ili su na srcima katanci. Što katanci? Pa zato, znači, što se srca se zatvori kao da je zatvoreno neki kavez, a ne pusti svoje srce da uživa u ljepoti Kur'ana, da doživljava Kur'an kao da je njemu objavljen. Jer Allah džellešanu kad se obraća mu'minima, mi kao muslimani svako treba doživjeti kao da se njemu lično objavljuje i da se unese u to, i u tome i jest živost Kur'ana i u tome i jest ljepota Kur'ana. Vi dobro znate, koliko god čitali Kur'an, svaki put ga na drugačiji način doživljavate, i u tome je veličina Kur'ana i u tome je njegova nadnaravnost i bit će tako do sudnjeg dana. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on nije govorio nekim tamo jezikom koji niko živ ne razumije danas, za koji treba posebno neko tumačenje. Govorio jasnim arapskim jezikom. Bilsan arabin mubin. Jasnim arapskim jezikom je govorio. I to ne samo da je govorio tim jezikom, nego je tako jednostavne njegove su rečenice, pojašnjavanje vjeri, da to bilo ko od nas može razumjeti, osim nekih detalja koji treba proučavati, izučavati, vrace, šta su rekli u komentaru učenjaci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako govorio i pojašnjavao vjeru da je ga razumio i beduin, znači prosti čovjek koji nije vidio škole ni civilizacije, i najučeniji čovjek, doktor, filozof i ostalo. Jedan i drugi ga razumiju,
ne naravno na istom stepenu i širini i dubini, ali razumiju njegovu suštinu i njegovo značenje. Ako je to tako, znači ne može musliman imat Kur'an i Buhari, zbirku Buharije, prijevoda i muslima u svojoj kući i da to prolazi godinama, a da nikad to ne pročita. Ne treba čitati da bi on postao tumač i šejh u vjeri, nego radi sebe. Oni koji su to radili, znaju iz iskustva, što više iščitavate sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve bolje i ispravnije doživljavate vjeru. Znači, sliježu se stvari u tebi. Opisi kako su živjeli ashabi, kako im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjavao vjeru. Događaji koji su stvarni, živi, nisu izmišljeni, nisu filmovi, nisu serije. To živi život islam. To čovjek kada je čitava, konstantno ponavlja, slegne se stvar islama u njemu. Pa doživljava islam onako kako ga treba doživjeti. Ovo govorim iz kojih razloga? Iz razloga, znači, da ne budu muslimani predmet zloupotrebe, namjerni, nenamjerni, nije bitno, zloupotrebe učenih ljudi. Jedni ih vode 20-30 godina u jednom smjeru, drugi dođu 50 godina u drugom smjeru, treći ovako, četvrti onako. Da budu mase koje nemaju svog mozga, nego samo slijepo slijeđenje, kimanje glavom, vi ste naši, vi razumijete, hajmo. Dok skontaš nakon 10, 20, 30 godina, to nije baš tako. Allah Želešanu to od nas ne traži tako. Ko ovako razumijeva, da se odvoji od Kur'ana i od Sunneta u prihvatanju, razumijevanju vjere, neka zna da je između njega i Kur'ana i Sunneta stoji šeitan. Što šeitan? Jer njemu je draže da ti čitaš nekakve izreke ili nekakve riječi, stavove, ovo, ono, da se u tome zadubiš, da se odaljiš što više od Kur'ana i Sunneta. Naravno, ovo ne znači da kažemo nemojte uzimati od uleme. Bez uleme, sad smo malo prije govorili, bez uleme ne možemo razumjeti islam, bez uleme ne možemo ispravno tumačiti vjeru. Bez uleme ne možemo razumjeti tumači kuranske ajete, niti razumijevanje hadisa. Ali govorimo o tome, znači da je presuditelj i ulemi i nad ulemom Kur'an i Sunnet. Ono što ulema nama tumači, potvrda njihove valjanosti i ispravnosti su Kur'an i Sunnet. Zato mi kažemo, pravi istinski alim radi po onom što zna. Kako znamo da radi po onom što zna? Pa zato ono što je naučio, to je zapisano u Kur'anu, Sunnetu, on živi tako i mi znamo da radi po onom što zna. Na osnovu toga znamo. Ne zato što on nama rekao, ja radim ono po čemu znam. Tako može svako tvrditi. Znači, pogrešna je stvar da odbacimo bavljenje izučavanjem Kur'ana i hadisa i da se latimo knjiga drugorazrednih kao posrednicima između nas i između izvora islama i šerijata. A to imamo kod drugih. Kod nemuslimana. Naprimjer, kod židova. Vi znate da ima Talmud. Talmud u stvari predstavlja komentar Tevrata. To su njihovi učenjaci židovski napisali, znači komentar Tevrata, i to je zabilježeno i to je sačuvano u knjizi, i kod njih je ona, ta knjiga, važnija od samog Tevrata i samo se na nju vraća. Kod kršćana, recimo, savremeno vrijeme možemo reći da su papine izjave važnije i bitnije od onog što je došlo u Bibliji. Bibliji kažu jedno, tumač su ono mnogim stvarno koje slaže sa islamom, papa i slični i drugi svećenici dođu i kontriraju tome. I on kaže, uzma tako, jel, to su naše vođe. To su naše učeni. Mi njih slijedimo. Nema slijepo slijeđenja u islamu. Dokazi i argumenti u Koranu i Sunnetu, to je ono što se slijepo slijedi. Slijepo se slijedi ono što je rekao Allah Želešanu i što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tu kad čujemo, razumijemo kako jest, kimno glavom jest tako je, i slijedimo to, isprovodimo praksu. Zašto tako? Znači, nema slijepo slijetni učeni među nama. Zato što imamo kod nas, među učenim, može se desiti da je učenjak, iako u vanštino nama izgleda da je učen, da je prošao sve škole, da ima sve titule,
A može spadati u skupinu pokvarene uleme. Uleme dunjaluka, dirhema i dinara. Može biti ulema čiji je način djelovan da stalno griješi, da pogrešno tumači. Može biti da je samo obuku odjeću u alima, da uopće nije učen. Da je doba govornik, psiholog, naučnik, vakav, nakav, vaiz, dobro pića šale, nasmije ljude. Kod nas je to zamjena za tezu. U nas, ko zna dobro zabaviti raju, lijepo ispričati, dobri priča spomenuti. Bilo one tačno i obično 3-4 hadisa izmišljena spomenu tog predavanja, kaže ovo je Allahu ekber. To što on nijedan propis nije objasnio, ništa kvalitetno nisi koristio, što je čak krivotvorio mnoge raznorazne stvari, to je to i ko kritikuje ispadne, kaže ti samo, jel, samo kritikuješ i ganjaš, jel, pratiš ljude šta radi. Mi za određenog učenjaka ne možemo reći sa sigurnošću da je on na pravom putu uvijek. Odnosno, jedino znamo da je na pravom putu kada se slaži ono što tumači i što radi sa onim što je došlo u Kur'anu i sunnetu. Zato je bitnost Kur'ana i sunneta. Odnosno, nije svako koga ljudi smatraju i nazivaju ulemom, nije ta osoba istinski pravi alim. Alima ne čini to što ga neka institucija postavi alimom. Svejedno kojoj državi, u Bosni ili u Saudijskoj Arabiji. Znači, svejedno je, nemojte se zbunjivati da kažete ovo zemlje ovako, ovo jednako. Ne. Institucija postavi određene ljude koji njima štimaju. Koji ne štimaju, teško će doći u tu poziciju. I ako ne budeš štimati, bit će izbačen iz tog mjesta. To je poznata stvar, takva institucija. Po instituciji ili radiš kako mi hoćemo, ili ako ne radiš, hajde napolje. I zabrani se radi, upozori se na njega. Tako je to. Čak nije isključeno da se desi, da se može desiti među onima koje mi smatramo da su alimi učenjaci, da bude pravi munafik. Koji pravi fesad i nerijede u ovom umetu. Namjerno, ovako, onako, to više nije bitno. Zašto? Zato što imamo među vladarima munafika, imamo među ovim naučnicima, raznoraznim doktorima, naučnicima, ovakvim onakvim inženjerima, uvijek se među muslimanima pojavi ljudi koji su munafici, koji su čisti propaliteti sa strane vjere. A na kraju krajeva, jel, kad bi analizirali sve sekte postojeće u islamu, od onda kako su nastale, ljude koji su bili začetnici tih sekti, uglavnom su u to vrijeme obični ljudi smatraju da su to učeni ljudi. Znači da su to učeni ljudi. Slijedili radi njihove učenosti. Takvi su ljudi. Ljudi su skloni, većina ljudi, skloni su prazno vjerima. Skloni su tome da slijedi neko ko kaže za sebe ja sam, ovo je ovako, ovo je ispravno, hajte za mnom. Do te mjere. Znači, toliko su, pogotovo među muslimanima ovdje gore, govorim ja o nekim tamo ljudima koji su glupaci, tupaci, koji nemaju pojma o životu. Među muslimanima se pojavi u muslimanskoj sredini koja zna dobro šerijatski tekst, la ne bije badi, nema vjerovjesnika nakon mene, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to je opće poznata stvar. Temelj akide, da nema vjerovjesnika do sudnjeg dana, poslanstva nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I pojavi se žena i ustvrdi da ona vjerovjesnik. I nađe sljedbenika od muslimana koji slijedi. Da se to može desiti među muslimanima, to je čovjek povjerio, a desi se. Što znači da je riječ o nekakvom velikom jazu, velikoj promahi koja se nalazi kod muslimana. Po pitanju ovog poimanja. I zato nam treba Kur'an i sunnet. Oni su vaga svakog učenog. Da bismo znali da li je neka učena osoba na istini, na haku, stavimo ga na vagu Kur'ana i sunneta. Ona može pogriješiti pojedinačnim stvarima, može napraviti 100 grešaka. Koja može osoba napraviti 100 grešaka? Koja izda hiljade fetvi i hiljade tumačenja meselo 100 ako pogriješi, što kaže Ibn Tejmije, to nije mahan. Onaj ko radi i griješi. Onaj koji nikad nijedan propis nije opisao, ne pojasnio ga, nema šta da pogriješi. A čemu će pogriješiti? Osim što pogriješi, što se ne bavi islamom i davom. Znači, zato svaki musliman treba da iščitava Kur'an i sunnet. Mi danas kod nas imamo ona skraćenu verziju Ibn Kathira, tefsir. Imamo prevedenu Buhari i Muslima. Imamo Rijadu Salihin. Imamo osnovne širijetske tekstove. Imamo Tirmizija, njegovu zbirku prevedeno.
i ostale zbirke. Svaki musliman to može nabaviti, može iščitavati slobodno vrijeme, umjesto da gleda i prati sve živo što je došlo na Facebooku i upušta se u raznorazni rasprave, gubi vrijeme bez veze, da uzme izvore islama, da iščita i iščitava. I da se na njima, da u njima uživa, da se na njima naslađuje. Da uživa u ljepoti islama, u onom izvornom islamu sa kojim je došao islam. Odmah da podvučem, ovo što govorim, znači ovdje nije riječ o omalažavanju uleme, jer sam na samom početku govorio o veličini bitnosti uleme. Naravno, rekli smo, ulema, učenjaci su vođe ovog umeta. Prave istinske vođe su učenjaci, a ne vladari, kako kažu mnogi učenjaci. Od uleme učimo, bez njih smo izgubljeni, zalutaćemo ako ih ne budemo slijedili. Ali govorim ovdje, nema u tome slijepog slijeđenja. Zašto? Zato što muslima ne smije sebe dozvoliti da bude slijep pored očiju, da bude glup pored pameti, a Allah Dželešanu kaže efela yetedebberun al-Kur'an. Zašto oni ne razmišljaju? Što ne razmišljaju? Ono što je došlo u Kur'anu. U svojoj poznatoj velikoj knjizi Muhammedu Abdulehab, Kitabu Teuhid, je naslovio jedno poglavlje, 38. poglavlje, kaže babu men eta'alu lama wal umara fi tahrimi ma ehallallahu au tahlili ma harramallah. Kaže poglavlje, ko kaže je pokoran učenjacima i namjesnicima u ohramljivanju onog što je Allah dozvolio i dozvoljavanju onog što je Allah zabranio, kad i tehadehum erbabe min dunila, kaže, te iste je uzeo za svoja božanstva mimo Allaha Dželešanu. Pa onda naveo onu poznatu predaju Abdullah ibn Abasa, u kojoj došlo, kad jušiku en tenzilu alejkum hijjarete mine sema, kaže, bojim se da će pasti na vas sa nebesa kamenje, kaže Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma. Kulu, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ja vama kažem, rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam po jednom pitanju, meseli, vote kulun, a vi kažete, kala Ebu Bekr Omer, rekao je Ebu Bekr Omer. A pazite, ko su Ebu Bekr Omer u umetu? Najbolji posle poslanika sallallahu alaihi wasallam u ovom umetu. Ali ne, njihovo se govor i njihovo pojma se ne uziži iznad ono što je došlo od poslanika sallallahu alaihi wasallam. U tome je pojenta. Kaže Imam Ahmed, ajibtu li qaumin arafu al-isnad wa sihhatahu yadhhabuna ila ra'i Sufyan. Kaže, čudim se ljudima, znaju, kaže, sened, lanac prenosilaca hadisa, wa sihhatahu, i valjanost, ispravnost tog hadisa, i kaže, slijede stav, mišljenje Sufjana Thaurija. Wallahu ta'ala yaqul, a kaže Allah dželešanu kaže, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُحَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, neka se čuvaju oni koji oprešno postupaju njegove naredbi, أَنْ تُسِيبَهُمْ fitne, da je ne zadesni kakva fitna, أَوْ يُسِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, i da je zadesi nekakva bolna kazna. Pa je upitan, أَتَدْرِ مَلْ fitne, rekao je, kaže, znaš li šta je te fitna? Fitna je širk. Kaže, la'allahu idha radda ba'da qawlihi an yaqa fi qalbi shay'un min az-zighi fayahlak. Kaže, možda, kaže, ako odbaci nešto od riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, suneta koji je došao od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neće da radi po njemu, neće da prihvati, kaže, da mu u srcu, kaže, uđe nešto što će biti razlog da ode u dalaletu zigh, pa da propadne. Propadne na ahiretu kod Allaha dželešanu. A onda je spomenuo hadis od Adi ibn Hatima, koji bilježi Tirmizi u svom džamiju i drugi u manje poznatim zbirkama, u kojem je došlo da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je proučio ovaj ajet, i tehadu ahbarahum wa ruhbanahum arbabe min dunillah, uzeli su, kaže, svoje učenjake i monahe za božanstva mimo Allaha Đelešanu. Kaže, fekultu lehu, govori Adi ibn Hatim,
Kaže, pa sam rekao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, inna lesna nabuduhum. Kaže, mi ne obožavamo, kako ćemo uzeti za bogove ili učenjake, imona. Odnosno, on govori za našu, mi učene ljude ne uzmamo za božanstva, jel? Kaže, elejse juharrimune ma ehalallah, kaže, zar, kaže, oni ne oharamljuju ono što Allah dozvolio, fetuharrimunehu, pa onda i vi to oharamite. Kaže, vojuhillune ma harremellah, i dozvoljavate ono, vojuhillune, i dozvoljavaju ono što Allah zabranio, fetuhillune, pa onda i vi to dozvolite. Kaže, fekultu bela, kaže, jes, tako radimo. Kaže, fetilke ibadetu. To je obožavanje uleme imona. Hadis inače bilježi imam Ahmed. I ocjenje kao prihvatljivim. I ko šejh Albani, i ko Tirmizija. Odnosno, ovo što je spomenuo Muhammed Abdulahab u ovom pogledu, govori o tome da se ni učeni ljudi koje toliko volimo i slijedimo i cijenimo, bez koje ovaj umet je izgubljen, ne izdižemo ih i ne dižemo iznad Kur'ana i Suneta. I ne slijedimo ih slijepo, nego i slijedimo zbog toga što se ono što radi, priča i tumači slaže sa Kur'anom i sa Sunnetom. Znači, imaju obilježja toga. Ibn Abdul Bar, govoreći o toj temi slijepog slijeđenja učenih u svojoj knjizi, to navodi Ševkani, prenosi iz njegove knjige, kaže... اما التقليد فهو قبول قول الغير من غير حجه. Kaže, slijepo slijeđenje u stvari primanje uzimanja stava nekog drugog bez argumenta, bez dokaza. Kaže, fa min ayna yahsul bihi ilm. Pa kaže, otkud će taj znat, odakle će dobiti znanje o tome? Walaysa mustanad ila qat. Kaže, nije, ne vraća se na ono što je, ja, što je sigurno argument i dokaz. Ne vraća na Kur'an, na Sunnet, znači. Izvore Islama. Kaže, huve fi nefsihi bid'atun muhdefe. Ovako poimanje, da uzimaš stavove, propise vjere od nekog učenog, bez da te interesi na čemu je to zasnovao i da ne izučavaš odakle mu argument na čemu ga je zasnovao, kaže, to je, kaže, samo po sebi novotarija. Novotarija u vjeri. Kaže, lijenela nalemu, bil qat'i, ene sahabeta ridvanu lalim. Kaže, jer mi sigurno znamo da su ashabi radijallahu anhum. Lem jekun fi zemanihim wa asrihim medhebun ređulim ajen. Judrik wa yuqallad. Kaže, nije u njihovo vrijeme, za vrijeme ashaba, nije bilo u njihovo vrijeme da je nečiji stav nekog učenjaka određenog, da je on samo razumije i da ostali ga svi slijedi u tome. Vojnema kanu jerži une fine vazile al kitabosune. Nego su se svi vraćali u onom u pitanjima koji dođu u životu na kitab i na sunnet. Eu ila men, ila ma jete mehadu bejnehum mine nazari inde faqdi dalil. Ili kaže, ako nema argumenta o kitabu i sunnetu, onda na osnovu toga da se ta mesela vrati na nešto slično što je došlo u šerijatskim tekstovima ili kijas, analogije i tome slično. Kaže, okezalike tabi uhum. Također, kaže, oni koji su došli pod njih tabini, vraćali se, kaže, jerđi une ila kitabe sunet. Vraćali se na Kur'an, na sunet. Fa in lam jeđidu nedaru ima ađme ali sabak. Kao nisu našli Kur'an sunetu, vrati se na ono čemu se složili ashabi. Kaže, ako ni to ne nađu, ihtare badom kao sahabi. Neko od njih zabiri neki stav od ashaba. Ra'ahu akva fi dini lahi ta'ala. Ako vidi da je on jak i da ima osnova u Allahovu vjeri. Kaže, thumme kane qardu ta'ala. Pa zatim došlo treće stoljeće. Kaže, fihi kane Ebu Hanife, Malik wa Šafija, u Ibnu Hanbel. U tom stoljeću su došli, kaže, Ebu Hanife, Malik, Šafija i Ahmed ibn Hanbel. Wakanu ala min hađi min meda. Kaže, bili su na istom putu na onima koji su bili prije njih. Kojim putu? Lem jekun fi asrihim medhebu ređulin majen jete dare suneo. Nije ni u njihovo vrijeme bilo da je nečiji stav, nečiji mezheb uzet nekog učenjaka i da se samo on slijedi i da se on samo izučava.
Takva praksa kod muslimana nije bila. Ovako, ovo što je rekao Ibn Abdul Barr i mnogi drugi učenjaci o tom govorili, Ibn Qayyim i tako dalje, poslije, znači, mnogi učenjaci govorili su o tome da musliman, obični musliman, ne smije da se zadovolji da on, da, da se on samo interesuje ko ima učen, ko je za mene učen, ima širijsko znanja i onda kimne glave, od njega, što god dođe od njega uzmam. Ovo govorimo za one bolje od nas koji hoće hak i istinu. Oni koji hoće da slijedi strast i on hoda od ovog do onog. Jel? Pita jednog, pa mu se ne svidi drugog, pa pita drugog. Kad mu odgovori ono što štima, kaže, ovo je dobar. Na. Dobar zato što mu odgovara. Jel? Nažalost, mi govorimo ovdje o onima koji slijede hak, što hoće da znaju što je hak istina, a ne zato što odgovara njihovoj sredini, okolnostima, vremenu i tako dalje. Znači, pojavila se skupina umetu, oni koji kažu da treba slijepo slijediti određeni mezebi, određene učenjake. Odnosno, nije to problem samo, nego kažu da rad po kitabu i sunnetu, da je to samo za učenjake. Bez drugih, znači, nema mi šta, obično se vraćamo na Kur'an, na sunnet. Kakav Kur'an, sunnet? To samo uzmeš, jel, učiš za Ramazan radi ibadeta, učiš, ponavljaš, ko što tamo židov, jel, kimaj glavom, kad uči Kur'an, drmaj se i ne jaš pomijaš šta je unutra, ni kako je, nego ti dođe ovama neki čovjek, kaže, ovo je to. Nažalost, kod nas ima ljudi koji tako, nemaš ti, kad pišeš nekog pravcu, pa došlo, zar nije došlo u hadisu, kako, šta ti imaš meni spominjati hadis, kaže, jel? To davno riješeno, pa po mezebu ovako, ba. Ne možeš ti biti pametniji od Ebu Hanife, ne možeš ti biti pametniji, ti znaš bolje, misliš da znaš bolje od ovog, jel? Ono. Takvo poimanje, pristupanje vjeri pogrešno. Mi se moramo odgajati na tome da vjeru izučavamo i vraćamo na šerijaske argumente Kur'ana i Sunneta. I da tako razumijevamo svaki propis. Kad nešto, bilo što da radim od vjeri, trudim se da se vratim na argument toga. Prvo ću biti ja smiren i drago mi da slijedim ono što je došlo izvorima šerijata islama. I onda ću biti siguran da sam ispravno. I onda nemam sumnje oko toga da je to ispravno. Uglavnom, o ovom ovakvom poimanju. Ispravno je, znači, naravno da je ovo batil, da je pogrešno razumijevanje. Jer svako onaj ko nešto sazna iz kitaba i sunneta, znači Kur'ana i sunneta, njemu je obaveza da radi po tome i da uzme to što je došlo u Kur'anu i sunnetu. I nije mu dozvoljeno da ostavi išta iz Kur'ana i sunneta radi nečije govora, bilo čije govora od ljudi. Na ovo ukazuje mnoštvo šerijatskih argumenata. Prva stvar, a to su šerijatski tekstovi iz Kur'ana i sunneta, u kojima je došla opšta ili opća naredba da se slijedi ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu. Toliko je ti šerijatski tekstova, znači da nema potrebe da nabrajamo sve redom. Dovoljno je, recimo, nekoliko što stvari ćemo navoditi. Kur'anski ajet. I tebi u ma unzile i lekom i rabikom. Slijedite ono što vam je objavljeno od vašeg gospodara. Volate tebi u minduni lahi eulja, minduni eulja. I nemojte slijediti. Mimo toga, znači mimo ono što je objavljeno, eulja, da budete, uzmete neko, nešto drugo mimo onog što je objavljeno. Kaline mate da kerun. Malo je oni koji uzimaju pouku. Odnosno, ovdje cilj je ajde u tome. Pojenta, znači slijedite ono što je objavljeno u Kur'anu, jasnom, sunnetu, vjerodostojnom. A ne slijedite mišljenja, stavove ljudi, ako se ne slažu s time. Također, u iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah, kaže, kada njima je rečeno, dođite i slijedite ono što je Allah objavio, u ila rasul, i ono što je došlo od poslanika, kaže, re'ejtel munafiqine jesudude anke sududa. Kaže, vidjet ćeš, kaže, munafike, kako se oni okreću i odvraćaju. Nešto ima im to. Odnosno, uzvišeni ovdje kaže u ovom ajetu, znači, da onaj koji bude pozvan da radi po Kur'anu sunnetu on odvraća od toga, da taj potpada pod skupinu munafika. Da podsjetim, znači, govorimo o ajetima koji jasno ukazuju da smo svi pojedinačno, ne samo učeni, obavezni da slijedimo što je došlo u Kur'anu i sunnetu.
وما تاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ono što vam dao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže to uzmite, slijedite, ono što je zabranio to ostavite. Kaže wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Bojte se Allaha, zaista je Allah, zaista Allah žestoko kažnjava. Zanimljiv ovaj završetak. Znači, ako ne slijedimo ono što je došlo sunetu, ne radimo po njemu, nego slijedimo mišljenja ljudi ovog i onog, kaže, bojte se Allaha, kaže, zaista Allah žestoko kažnjava. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Ako se nečemu razijeđete, vratite to Allahu i njegovom poslaniku, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ako vjerujete u Allaha i sudnji dan. Znači, čak u čemu se učeni razijeđu, trebamo se vratiti na ono što je došlo u Kur'anu i ono što je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovakvih ajeta je koliko hoćete u Kur'anu. Pa kaže, govori o ovoj temi, govorio inače poznati učenjak savremeni Emin Šakiti, Mohamed Emin Šakiti, pa je govorio u svojoj knjizi Advaul Bejan, Tefsiru, govorio o ovoj temi odgovarajući na takvo pogrešno poimanje da obični muslimanci treba da se ne treba vraćati na Kur'an, na sunnet, nego treba je samo slijediti ljude, učene ljude. Pa on kaže, kao sljedeći argument, kaže, složni su muslimani, kaže, da su kafiri protiv koji se borio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da su bili obavezni da razmišljaju onome što je došlo u Kur'an i da uzmu i da rade po njemu. Iako oni nemaju šart, koji nemaju šart? Prvo, nisu muslimani, to imaju šart da su učeni. A, znači, kafiri nisu uopšte muslimani. Znači, mislimo na ovo jači što smo spominjali malo prije, na početku. Efelaj je te deberun u Kur'an. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Allah Žešanu se ovi ne obraća samo muslimanima, obraća se i kjafirima. Volau kane min indi gajri lahi leveđu fi ihtilafi. Da je Kur'an od nekog mimo Allah Žešanu našli bi u njemu mnogo, mnogo kontradiktornih, protivrečnih stvari. Znači, ovo se misli na kjafire. Efelaj je te deberun u Kur'an. Evo emala kulubina kvalova. Zašto ne razmišljaju o Kur'anu ili su na njihovim srca katanci. Znači, ovim Allah Žešanu kori svakog onog ko okrene leđa Allahove knjizi. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَنْ ذُكِرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا. Ko je veći zulumčar? Ko je gori od onog koji bude opomenjen sa ajatima gospodara svoga, kaže, a zatim se okrene od njih. Uglavnom, nije mi cilj sada da navodim sve ovo što je rekao Šenkiti ili bilo koji drugi učenjak. Pojenta je ovdje, znači da je slijepo slijeđenje učenih ljudi nije ono što se traži od nas. Nego slijedimo učene ljude, slijedimo ih, ne slijepo slijedimo, slijedimo ih u onome sa čime dođu od argumenata šerijetskih Kur'ana, sunneta, iđma, kijasa i drugih šerijetskih izvora. Da je slijepo slijeđenje zabranjeno i neispravno, o tome su govorili četvorca imama mezheba. Znači, od njih je prenašeno njihovim riječima, da i čak su njihovi učenici suprotno tome radili. Vi znate dobro da u hanefijskom mezhebu, kao što kaže Ibn Abidin u svojoj haši, da je jedna trećina hanefijskog mezheba nije ono na čemu je bio Ebu Hanife, nego na čemu su bili Ebu Jusuf, Mohamed Hasan Šejban. Jedna trećina mezheba, znači mesela, nije ono na čemu je bio Ebu Hanife. Što njegovi učenici, najbolji učenici, Ebu Jusuf, Mohamed Hasan Šejbani, i oni to lično su izjavili, znači različite sa svojim učiteljem, sa svojim šejhom Ebu Hanifom, zato što su naučili, a to su preuzeli od imama Malika, da se ono na čemu je bio Ebu Hanife ne slaže sa argumentima. Slijedili su hadis i čak su rekli da je Ebu Hanife čuo za ovaj hadis i on bi ga slijedio. Ne bi dao fetvu drugačiju. Po tim pitanjima u kojima su oni razišli sa Ebu Hanifom. Kaže Ebu Hanife u vjerodostojnoj predaji. La yahillu li ahadin an yufti bi qawlina ma lam ya'lam min ayna qulna. Nije dozvoljeno nikom da daje fetvu po našem stavu malem jalem min ejne kulna. Ako ne zna odakle smo mi to uzeli. Odakle smo uzeli? Od čega? Iz Kur'ana i Sunneta. Znači, šta nam je argument? Također, Ebu Hanife, odnosno četvorci imama mezheba se pripisuje da su rekli, prenosi se da su rekli istu rečenicu. Iza sahal hadithu fehuva mezhebi. Ako je vjerodostojan hadis, to je moj mezheb.
iako se najviše po ovom stavu radilo u šafijskom mezebu. Da su neki učenjaci šafijskog mezeba, kada je nešto preneseno od imama Šafije da imao stav, a oni poslije toga došli da ima hadis koji drugačije kažu mi radimo po ovom hadisu i to je mezeb imama Šafije, iako je on drugačije rekao. Ovako sad možemo nabrojati sve i jednog ostalog imama, govorimo o imama četvorci mezeba, koji su govorili o ovom kontekstu. Znači da se ne uzima ono što su oni rekli, nego uzima odakle su oni rekli, iz čega su oni uzeli, kao što to ima Ahmed jasno i nedvosmisleno kaže. La tuqallidni, wala tuqallid Malike, wala Šafije, wala Evzaji, wala Theuri. Kaže, nemoj slijepo slijediti mene, niti Malika, niti Šafija, niti Evzavija, niti Theurija. Kaže, hud min hajthu ahadu. Uzmi odakle su oni uzeli. Ovo se ne odnosi samo na njihove učenike, ovo se odnosi na sve muslimane. Da se trebaju vratiti na Kur'an, na sunet, izučavati Kur'an i sunet. I zato imam Ahmed kaže, min qilleti fiqhi ređuli en yuqallide dinehu ridžal. Od, kaže, manjkavosti fiqha, razumijevanja čovjeka, njegove vjere, da slijepo slijedi u vjeru ljude. Komu šta kaže, kaže, ja te vjerujem, tako je. Ne, musliman treba da vraća na Kur'an, na sunet. I Kur'an i sunet su jel presuda nad svakim čovjekom. I nije ispravno, znači da nije, ne smije sebi dozvoliti da upadne u tu šubu da kaže možda onaj učenjak koga ja slijedim, on zna dokaz koji ja ne znam i zbog toga ja znam da je učenja, njega slijedim u tome. Može se reći dobro, onaj koji ima drugačiji stav od njeg, isto se može reći i on ima dokaz koji ti ne znaš, pa je njegov stav ispravniji. Znači, takvo poimanje je pogrešno. Kaže imam Šafija, kaže Ejmal muslimun, ala enne men istebanet lehu sunne. Ala men ene istibanet lehu sunnetu Rasulillahi sallallahu alaihi sallam lem jekun lehu en jedaha li qavlin ehad bine nas. Kaže, složni su muslimani da onom kome je jasan sunnet Allahov poslanika sallallahu alaihi sallam da mu nije dozvoljeno da ostavi sunnet ni zbog čije riječi od bilo koga od ljudi. Kaže Ibn Abdul Bar, kaže, ajma nasu ala enel muqadil lejse ma'dumen nehlim. Kaže, složni su učenjaci, da kaže, onaj koji slijepo slijedi, da se on ne ubraja u učene ljude, nego koga? U džahile. Jer slijedi nekog bez znanja dokaza ono što je rekao. U anel ilme marifetul haqi bedelili. I da je znanje, znači spoznati istinu sa dokazom, sa argumentom, misli se iz Kur'ana i Sunneta. Ja molim Allaha Dželešanu da nama da teufika kroz čitav naš život da što više izučavamo Kur'an i Sunnet i da ga razumijevamo i da sve što bilo što da radimo u životu da to radimo zasnovano na argumentima Kur'ana i Sunneta. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La tasal an nasbi sal baqaya al kutubi an qusuril lam tazal.